U današnjem video radu analiziramo da li će projekat samohodnog protivavionskog topa 30/2 doživjeti završetak projekta i serijsku proizvodnju. Naime, krajem 80. godina prošlog veka, artiljerijska trupna PVO tadašnje JNA zasnivala se na zastarelom samohodnom topu M53/59 Praga. Pored nedovoljne preciznosti dometa, ovo oruđe je odlikovala i loša prohodnost van puteva, što je naročito dolazilo do izražaja u sadejstvu sa guseničnim oklopnim vozilima. U cilju rešavanja ovog problema razvijen je novi samohodni protivavionski top na šasiji borbenog vozila BVP M80A. Na oklopno telo ugrađena je kupola sa dva zastavina topa M86 kalibra 30 mm. U tom periodu naoružanje Jugoslovenske narodne armije su se uvodili nišansko-računarski sistemi J171 i još efikasniji Motorola 6800, inicijalno namenjeni za modernizaciju protivavionskih topova Praga, ali su mogli biti ugrađeni i u kupolu novog borbenog vozila SPAT 30/2. I pored najboljih tehničkih karakteristika, ovo vozilo nije serijski proizvođeno do danas, jer je prednost data projektu na osnovi oklopnog vozila točkaša BOV-1, na koji je ugrađena kupola sa dvocevnim topom. 4 takva vozila su prikazana na paradi 9. maja 1985. godine. Na kraju i ovo vozilo nije ušlo u serijsku proizvodnju, navodno zbog usmjeravanja sredstava u projekat raketnog sistema Sava, odnosno modernizovane i domaće varijante Strela 10 M2J. Prototip na osnovi BVP-a je kasnije korišćen i u sastavu jedinice za specijalne operacije JSO kao sredstvo za podršku pešadije. Nakon rasformiranja ove jedinice, ovo vozilo je prešlo u nadležnost žandarmerije. Na sajmu naoružanja Partner 2007 između ostalog bilo izloženo i ovo vozilo pod oznakom SPA AAG 30/2, što daje određene izglede daljem razvoju ovog artiljerijskog oruđa. Nakon reorganizacije jedinice Vojske Srbije praktično u svom sastavu više nemaju samohodno artiljerijska oruđa PVO, te je taj aspekt odbrane poveren Bofors topovima, odličnim oruđima, ali i prevashodno za odbranu stacionarnih objekata i položaja. U svetlu ovog i činjenice da postoji oko 200 prekobrojnih BVP-a uz relativno mala ulaganja može se rešiti ovaj problem. Pored osnovne namene, ovo borbeno vozilo se može efikasno upotrebiti protiv pešadije i lako oklopljenih vozila. Pancirna municija ovog topa ima probojnost od 60 mm na daljinama od 1000 metara. Zahvaljujući gustini vatre pogodno je za upotrebu u urbanim sredinama i protiv terorističkih grupa. Pored 3 člana posade može prevoziti desant od 4 vojnika, što ga čini i borbenim vozilom pešadije. Dvocevni topovi zastava M86 imaju redenike od 250 metaka i mogu ispaljivati kratke rafale od 5 metaka ili neprekidne rafale. Kadenca topova je od 500 do 600 metaka u minuti sa obe cevi. Veliki nedostatak ovih topova je da u toku dejstva ne postoji mogućnost izbora vrste municije usled jednostrukog hranjenja. Elevacija cevi topa je od -5 do +85 stepeni. Kupola se pokreće elektroservom uređajem TE06, a ugrađen je prijemnik radarskih podataka. Sistem za upravljanje vatrom je tipa Gun King i sastoji se od periskopskog nišana, balističkog računara, laserskog daljinomera i komandnih blokova upravljanja. Kao opcija predviđena i TV kamera. Nišandžija se vizualnim i akustičnim signalima upozorava u slučaju zastoja i optimalnog trenutka otvaranja vatre. Prelazak za gađanje drugog cilja je brz zahvaljujući čuvanju podataka o cilju u računaru. Oklopna zaštita na bokovima je na nivou zaštite od municije kalibra 7,62 mm na svim daljinama, a čelna strana je zaštićena od municije kalibra 20 mm sa daljina većih od 1000 metara. Kupola sa 2 zastavina topa M86 nazvana Foka sa ovog vozila pogodna i za ugradnju na mnoga druga vozila
kao što su danas točkaško oklopno borbeno vozilo Lazanski. S obzirom da Srbija ne može da uvozi trenutno naoružanje iz Rusije, ona bi bila idealna za preoružavanje novog srpskog oklopnog borbenog vozila Lazanski.